Autorska izložba Sonje Perić Biberče iz Zavičajnog muzeja iz Jagodine otvorena je u Zavičajnom muzeju u Petrovcu na Mlavi. Sa nama je večeras gospođa Sonja Perić, samostalni izlagač izložbe Biberče, minijaturne posude. Recite nam nešto više o ovoj večerašnjoj izložbi. Ova izložba je nastala u Zavičajnom muzeju Jagodina iz bogatog fonda našeg muzeja i gostovanjem u Petrovcu na Mlavi u Zavičajnom muzeju nastavljamo našu saradnju, što je jako lep primer da mi naše predmete iz muzeja i bogatog fonda predstavimo vašoj publici, a takođe ćete vi kao i ranije da nama uzvratite vašim izložbama gostovanje. Večerašnji eksponati koji su u našem muzeju, iz kog perioda datiraju? To su minijaturne posude iz praistorijskih perioda. Najstarije su 6200 godina pre naše ere, znači od pre 8000 godina, pa dalje kroz praistoriju do nekih prvih vekova, odnosno prvog veka nove ere. I one predstavljaju jedan segment života iz perioda neolita i metalnih doba. Materijali od kojih su napravljene posude? Posude su sve napravljene od gline, pečene zemlje i jako je interesantno njihova namena koja još uvek nije definisana u potpunosti. Neke od njih su imale kultnu namenu, druge su bile upotrebljene u svakodnevnom životu, a veliki broj njih se interpretira kao dečije igračke. Neke od njih su čak izrađene dečijom rukom kada je igra bila faza učenja izrade keramike i na njima imamo otiske dečijih prstića. Želela bih samo da dodam da postoji jedan detalj koji je oplemenio ovu izložbu, a to su minijaturne posude iz muzeja Petrovac na Mlavi sa lokaliteta Belovode. I vidjet ćete na samoj postavci, one plene svojom lepotom i zaista su minijaturne, možda su čak i lepše, iskreno moram da priznam, od nekih naših posuda koje smo izložili. Zavičajni muzej iz Jagodine i naš muzej imaju višegodišnju saradnju i ona se ogleda u tome da oni su već, ovo je četvrti put da gostuju sa nekom svojom izložbom kod nas i naš muzej je dva puta gostovao kod njih. Imamo jako dobru saradnju, uglavnom je arheologija u pitanju, tako da vidjet ćete večeras jedna jako lepa izložba gostuje kod nas, interesantna. Kakvi su dalje radni planovi muzeja? Pa u toku decembra, negde otprilike od 10. decembra, imamo jedan mali festival arheološkog filma i svakog dana ćemo prikazivati po jedan film. Obavestit ćemo vas detaljno o nazivima filmova i tačnom vremenu prikazivanja. Iskoristila bih ovu priliku da pozovem sugrađane na večer arheološkog filma koja će se održati tokom trajanja izložbe Biberče, minijaturne posude iz praistorijskih zbirki iz Zavičajnog muzeja u Jagodini. Tokom trajanja izložbe u galeriji muzeja održat će se projekcija arheološkog filma, a filmske projekcije će počinjati svaki dan od 18 časova u periodu od 10. do 14. decembra. Moći ćemo da pogledamo izbor od 12 filmova sa 19. međunarodne smotre arheološkog filma u organizaciji Narodnog muzeja u Beogradu.